U prisustvu članova porodice, odbornika Skupštine opštine i predstavnika partije Ujedinjenih penzionera, juče je održana komemorativna sednica povodom smrti Sretena Kijevčanina, odbornika Skupštine opštine i člana opštinskog veća. Njegov život je od početka do kraja bio po mnogo čemu izuzetan, plodan i osmišljen. Životni put Sretena Kijevčanina od ranih školskih dana bio je usmeren, određen i jasan. Služiti opštem i zajedničkom, boriti se za ono što je od društva opredeljeno kao krajnji cilj i boriti se uvek i svuda sa istim žarom. I kao radnik zemljoradničke zadruge u Trnavi, i kao činovnik banke u Raški, i kao rukovodilac u elektrodistribuciji u Raški i kao odbornik Skupštine opštine Raška i kao član veća Skupštine opštine i kao predsednik partije udruženih penzionera. I naravno, borio se naš Sreten još snažnije kao kolega, kao komšija, kao muž, kao roditelj, kao brat, kao tast, kao deda. Za sve nas on je bio jednostavno Sreten, naglasio je dr. Bojan Milovanović, predsjednik odborničkog kluba SPS PUPS Jedinstvena Srbija. Jedini odbornik u Skupštini koji je bukvalno pripadao svima bio Sreten. Najstariji odbornik bio, ali je nosio jedan pečat vremena iza sebe koji je u suštini presek svih naših roditelja i porodice iz kojih smo mi potekli. Najveći doprinos Sretenu je harmonija u radu Skupštine. Znao je vrlo često da nas nasmeje, da nas ukori kad se posvađamo. Juče je nakon komemorativne sednice na gradskom groblju sahranjen Sreten Kijevčanin.